Malo, malo, ajde bijeli, ajde bijeli. Malo, samo. Ajde bijeli, ajde bijeli. Ajde bijeli. Ajde bijeli, ajde bijeli. Ajde bijeli. Malo, samo, ajde bijeli. Ajde samo. Malo, samo. Ajmo bijeli! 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 Fabi, evo ti drugi! Drugi izvore televizije, snima tvoj ulazak, ova reportaža bit će emitovan iduće sedmice. Kamerman izvore televizije, njih tri, snimaju sa svih strana, samo što nisu još na mjesecu. Ej, gledaj Bjelana, gledaj Bjelana. Ja sam najavio, braco, sudija. Ja se plaši mikrofona. Pa što ga je dovodio ako se plaši Bjelana? Pa dobro, stisat ćemo, ajde puđi. Gledaj da vidim da se ne plaši. To je Semirov bit. Evo borbe, vidite, može li aplauza za ovaj borbu? Prvi ima, mislim od sebe, nema borbe, ali ima. Semir imaš dobro, vola i Šabi također. Snima se borba iz zemlje i zraka. Sve će ovo biti snimljeno, zabilježeno, kamera 4K. Ovo je bilo se na punom letu. Ali ima i Semirov bit odgovor za sve. Aj bijeli! Aj bijeli! A mogla bi se nazvati i komšinskim derbijem. Ljubavno Semira Bečevića. Bijeli je Šabio, čitava Gračanica iz visokog i okolnih mjesta došli su na podrže Šabija. Ovdje s desne strane kod mene Fadi Kulo, čovjek od struke i nauke što se tiče saobraća, što se tiče bikova i on će izgleda stupiti ovaj sport uskoro. Dobro se mene, malo ću mi tišati. Pusti za nore!
Ja čekam signal Kiketa. Kike kaže nek stane još malo. Udruko sami po sami nema rogova. Kike, ne znam ako hoće, ti znaš propozicija, ako hoće druga strana. Ja, Kike, čekam tvoj signal da proglasimo pobjednika, ali ne stoji još malo, Semire, pokušajte još malo. Popusti ne probaju! Da vidimo ko će komentati! Pusti Kike! Kike, pusti da vidimo ko će komentati! Bron izvore televizije dalje bilježi situaciju, da vidimo šta kaže Kike!